أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين وإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je poslije šehadeta Euze i sure Al-Fatihe proučio ajet 266 iz sure Al-Bekare. Prijevod glasi: a oni koji svoj imetak troše da traže Allahovo zadovoljstvo i da učvrste svoje duše, nalik su pašči koja je na visokom mjestu. Jaka kiša padne na nju i ona dadne dvostruke plodove. A ako na nju ne padne jaka kiša, onda je i rosa dovoljna. A Allah prozire šta vi radite. U ovom ajetu uzvišeni je Allah dželešanuhu izdvaja ljude koji troše na njegovom putu radi njegovog zadovoljstva. Ovo su ljudi koji troše na Allahovom putu prema njegovom naređenju i zbog toga da bi zadobili njegovo zadovoljstvo. I također oni to troše da bi produžili misiju svoje vjere. Na današnjici širenje učenja Islama ili islamskog učenja je misija obećanog Mesija alejhi salama na današnjici i također njegovih sljedbenika da nastave da šire ovu misiju. Svaki poslanik u svakom dobu kojem je došao je uvijek podsticao svoje sljedbenike da troše se finansijski na Allahovom putu. Obećani Mesija alejhi salam je također rekao da radi religije moramo da žrtvujemo i finansijska svoja davanja. Jedino tada ćemo pokazati zaista svoju iskrenost prema vjeri. Vjernici moraju zaista da se žrtvuju finansijski radi svoje religije. Ali
njihov nijet nije da nešto kao dobro rade. Najveći nijet za to jeste da njihov Allah bude zadovoljan s njima i da im Allah podari sabur i poveća njihovu religiju ili vjeru u gospodara. Također oni žele da njihova nacija se učvrsti, da siromašni ili omladina postanu u dobrim uslovima. I oni također to rade da ispune misiju zbog čega je došao jedan pokorni sluga poslanika sallallahu alejhi ve sellem, to jest obećani Mesija. Onda ovi ljudi koji udjeljuju na Allahovom putu, oni to ne rade radi svog interesa. Oni to rade samo da zadobiju Allahovo zadovoljstvo i oni ispunjavaju i ova financijska udjeljivanja ili njihove žrtve na najveći način. Oni jednostavno žele da postignu ovaj stepen u njihovoj vjeri i uzvišeni Allah, zato što oni imaju tako čistaj nijet, uzvišeni Allah ih blagoslovi. Allah dželešanhu zna svačije srce i svačiji nijet i Allah ne gleda da li je neko dao ogromnu svotu ili malo. Allah dželešanuhu uvijek nas nagrađuje prema našem nijetu. Onda Allah u ovom ajetu navedenom kaže da imamo dva primjera u ovom ajetu vjernika. Jedan je da kao jaka kiša, a druga kao rosa ili mala ona kišica koja rosi. Osoba koja je bogatija, udjeljuje za svoju religiju kao jedna teška kiša koja pada, ali osoba koja je siromašna, ona također ima ovaj nijet da bi volila da daje kao neka bogata osoba, ali oni imaju male uslove. U svakom slučaju, prema njihovom nijetu, oni dobivaju blagoslove Allahove i ako Bog da, oni će i uspjeti, Allah će ih blagosloviti da tako udjeluju. Mi možemo da vidimo da Allah dželešanu kaže i mala kišica može biti toliko od koristi zemlji i plodovima kao jedna ogromna kiša. Tako u istom slučaju trebamo da gledamo na to i najmanje naše udjeljivanje prema Allahovom blagoslovom će da to bude nagrađeno od Allaha. Allah dželešanu je taj koji daje sve blagoslove. Allah je taj koji nagrađuje za svako djelo. Allah je taj koji zna svačije uslove. Ne trebamo o tome da se zamaramo. Allah dželešanu za vaše najmanje žrtvovanje na Allahovom putu može to da toliko umnogostruči za vas. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, danas jedan dirham je kao iznad 1000 dirhama. Ashabi su ga upitali, Allahu poslaniče, kako je to? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, jedna osoba koja je imala samo 2 dirhama dala je 1
na Allahovom putu. Osoba koja je imala ogromno bogatstvo dala je 100.000. Kaže njegovo, iako je 100.000 dirhama dao, prema njegovom bogatstvu to je toliko mali iznos i onda Allah dželešanhu znači nagrađuje prema nečijem nijetu i prema tome Allah svoje blagoslove daje ljudima. Tada je poslanik jednostavno ulio to samopouzdanje u siromašni, da se ne smatraju da oni ne udjeljuju dovoljno. I ova njihova mala, znači žrtve financijske, ne samo da su pojačale njihovu vjeru, ali također su ulile vjeru u zajednici, da Allah dželešanu zaista nas prema nijetu nagrađuje. Onda trebamo da znamo da Allahovi blagoslovi će doći samo kada mi budemo imali čisti nijet u davanju tih na Allahovom putu. Allah dželešanu vidi sve naša djela i onda moramo uvijek da se držimo toga da šta god mi radili, da je to samo da bi postigli Allahovo zadovoljstvo. Ako ovo imamo uvijek na umu, onda zaista ćemo postati primaoci Allahovih blagoslova. U toku vremena obećanog Mesija alejhi selama, njegovi sljedbenici su bili vrlo siromašni, ali su toliko oni se žrtvovali financijski. Obećani Mesija je rekao, ja vidim da mnogi imaju poteškoća da priušte sebi da se odiju, da imaju odjeću, ali ovi ljudi isto nemaju nikakve imovine, ali koliko oni iskreno se žrtvuju i koliko su lojalni i non stop to rade. Obećani Mesija kaže, ili možemo da vidimo na njihovim licima i koliko su oni predani vjeri i istrajni, da ljudi koji su ovosvjetski nastrojeni da ih vide koliko ovi ljudi imaju zadovoljstvo na svojim licima, oni bi bili spremni da daju svu svoju imovinu. Obećani Mesija na drugom mjestu kaže, ja vidim da ima toliki progres i lojalnost i iskrenost u našoj zajednici. Vrlo sam iznenađen njihovim kao predanjem svojoj vjeri, da i opozicija je kao zaprepašćena. Ovi ljudi imaju takvu predanost prema svojoj vjeri. Halifatul Mesih također kaže, ovo se i dan danas može da nađe u zajednici obećanog Mesija alejhi selama, ova čista predanost vjere. I također u novim Ahmedi muslimanima koji su se nedavno pridružili zajednici, koji nisu još dobili moralni trening, ali ti ljudi su tako predani svojoj vjeri i koliko ljubav oni imaju prema obećanom Mesiji i prema hilafetu. I kao što je obećani Mesija rekao, i opozicija je toliko zaprepaštena ovim ljudima, kao šta ih toliko promijeni. Ovo je zaista Allahov blagoslov koji ulije u srce ovih ljudi, zato što su oni iskrene Allahove sluge. Ovi ljudi uvijek demonstriraju svoje dobre karaktere
uvijek su spremni da ispune svoj bejat, uvijek su lojalni i poslušni svome halifi i zbog toga su oni tako blagoslovljeni. Na današnjici cijeli svijet je se okrenuo prema dunjaluku i ovosvjetskom životu, ali ovi ljudi se okreću prema svojoj vjeri. Ovi ljudi se natječu koji će imati bolji standard sa svojim gospodarom. Oni su ljudi koji su razumjeli da postignu Allahovo zadovoljstvo, oni trebaju da troše na Allahovom putu. Danas niko ne može da kaže da je zajednica obećanog Mesije alejhi salama da se kao postaje sve slabija i slabija. To niko ne može reći. Ova zajednica je uspostavljena od Allaha da napreduje, da se proširi i nijedan napad neprijatelja uopšte ne može dotaći progres ove zajednice. Hvala Allahu dželešanuhu, ova zajednica znači napreduje. I sada ću da spomenem neke komentare kako ljudi jednostavno kroz finansijsko također udjeljivanje postanu još sigurniji i predaniji svojoj vjeri. U Sierra Leoneu u Africi u vezi jedne osobe koja živi daleko u nekom mjestu, misionar lokalni piše: otišli smo da obiđemo ih, bilo je pred kraj mjeseca. Dok smo bili tu, ja sam ih podsjetio da trebaju da udjele za vakfe džedid. Ljudi su bili prisutni u džamiji. Šejh Osman, koji je tu imam, on je predstavio ovo smo mi kao sakupili, ali imali smo veći obećanje za Tahrike Džedid, ali nikako nismo mogli da prikupimo to naše obećanje. On kaže, također su me pitali da se zajedno kao dovimo. Zato i ovaj lokalni misionar kaže, tu smo se pomolili svi zajedno dragom Allahu i svi su govorili glasno amin. I kaže, ja sam se vratio u misionarsku kuću, nisam još ni stigao do kuće, imam te džamije pozvao i rekao doći će u našu kuću. Kaže, bio sam iznenađen zato što sam tek otišao od njih. Taj lokalni imam je došao i rekao, sad smo se pomolili i odmah poslije, kaže, moj jedan rođak je došao i dao je 100.000 tih njihovih valute i pitao me da se molimo za njega u vezi nečega i dao je taj novac. Kaže, ja kad sam to vidio, ja sam počeo da veličam Allaha i on kaže, ovaj rođak se začudio i rekao, šta si ti, zašto to govoriš u tom smislu? On kaže, ja sam objasnio da smo se sad molili da nam dragi Allah dželešanhu podari da mi ispunimo svoju kao obećanje za vakfe džedid. Imam šejh je donio taj novac za vakfe džedid. Halifetul Mesih kaže, ovo je za njih veliki iznos novca tu u Africi, ali za nas je kao 6 funti ili tako nešto. Kako god za njih je ogroman, znači
žrtvovanje na Allahovom putu. I on također imam, iako je sigurno mu je novac bio potreban, on je to sve dao na Allahovom putu. I ovo su znači primjeri kad jedan dirham je veći od 100.000 dirhama u smislu kad neko da, a ima toliko malo. Zaista uzvišeni Allah dželešanu će da podari svoju ljubav njima i blagoslove. I ovo također se ne može samo naći u jednom mjestu u našem džematu, nego ovo se nalazi svugdje i ne samo kod muškaraca, nego žena i svih omladine i svih ljudi. Misionar iz mjesta Čad piše da oni imaju tako iskrene džematlije. On kaže, inače ovdje su sve novi Ahmedi. Žena Umhani je bila rekla da će dati 70.000 franaka za vakfe džedid, ali nije mogla da prikupi taj novac. Imala je kamilu i rekla je da je prodala je za 170.000 i ona je dala za svoju to obećano za vakfe džedid, ali nije ni to 100.000 što joj je ostalo, nije zadržala za sebe, već je dala u razne druge fondove. Ibrahim, on je kao čoban u tom nekom mjestu, ali on je toliko daje na Allahovom putu od svoje zarade. On je obećao neki iznos da će dati za vakfe džedid, ali nije mogao da skupi taj novac. Blizu tu ima rijeka gdje oni vade pijesak i on je odlučio da noćima radi, po noći da radi na tom poslu i šta god kao zaradi da on da za taj svoj obećani iznos za vakfe džedid. I on, znači šta je god zaradio na tom drugom poslu, sve je dao za vakfe džedid. Zašto on nije ostavio nešto za sebe? On to nije uradio zato što je razumio i shvatio kako se postiže Allahovo zadovoljstvo. I ovo također djeca, žene, svi imaju ovo shvatanje kako se postiže Allahovo zadovoljstvo. U Belizu, koji je daleko, daleko odavde i nijedan halifa nije posjetio to mjesto i svi članovi džemata su novi Ahmedi, ali oni imaju isto razmišljanje i svi kao, nije važno gdje ljudi žive, Africi, Americi, na otocima, oni svi imaju isto razmišljanje. To je ta revolucija koju je Allah dželešanu poslao preko obećanog Mesije. Jedan dječak, 14-godišnjak iz Beliza, on je za Tahrike džedid dao i ja sam ga spomenuo kad sam govorio o Tahrike džedidu i mnogi su kao mu čestitali i kao hvalili ga i neko je iz Kanade mu poslao $200 kao nagradu zato što je on jednostavno bio jedan primjer drugima prema svom financijskom žrtvovanju. On samo ima 14 godina i na primjer da je dobio taj novac, ako je živio ovdje, on je ta djeca kupila igrice ili nešto. Dječak je rekao njemu treba neka socijalna karta i on je rekao ja ću uzeti $30 od ovog novca koji je dobio, ali ostatak 170 to što je ostalo, ja želim to da udjelim na Allahovom putu.
Znači njegova porodica je vrlo siromašna i rečeno mu je bilo i insistirali smo kao ostavi to za svoju porodicu, nek imaš, ne moraš udjeljivati, ali on je bio vrlo istrajan i rekao da će to da da u džematske svrhe. Ovo je šta znači da damo prednost svojoj vjeri iznad svega ostalog i da Allah dželešanu podari ovom mladom dječaku da uvijek ima ovakvo razmišljanje i da ga Allah dželešanu sačuva od ovosvjetskih želja i požuda. Onda u Džamejki dječak se zove Daniel, koji sam spomenuo iz Beliza, a ovaj iz Jamajke je Yasin. On je bio nezaposlen dugo vremena i prodavao je neke male stvari po ulicama i u ovakvom teškom stanju on jednostavno se uvijek brinuo kako će onda nešto daje na Allahovom putu. Dao je neko obećanje za vakfe džedid, godina se približavala kraju, nije to ispunio. Bio je vrlo zabrinut, nije imao ništa da. Jedno večer je pred kraj decembra došao misionaru i rekao danas sam 400 tih njihovih nova para zaradio i on kaže ja ću da dam 100 za vakfe džedid. Samo razmislite kako osoba Ahmedi koji živi u vrlo siromašnoj zemlji koliko žudi da daje na Allahovom putu. Ljudi često govore ti ljudi su kao nisu školovani, ali ovi ljudi imaju otvorenije srce od školovanih ljudi i više shvatanja i znanja o vjeri. Misionar iz Gini Konakari kaže da je govorio u vezi finansijskog davanja i također je spomenuo mnoge detalje koje je Halifatul Mesih naveo u vezi finansijskog žrtvovanja i tako dalje. Kaže na kraju mog govora jedan vrlo siromašan Ahmedi Musa Sahib je dao mi otprilike 200 nešta tih franaka njihovih i rekao ovo je za vakfe džedid. Ja sam mu rekao da je dao veliki iznos i da je također prijašnju godinu to radio. On mi je odgovorio riječi od Halifatul Mesiha su se urezale u moje srce kad je on rekao da osoba ne može imati dvije ljubavi u isto vrijeme u svom srcu. Ili ta osoba voli Allaha ili ta osoba voli svoj novac. Znači, i kad dobijem priliku ja to želim praktično da pokažem također. I onda je rekao moja vjera nije ko od Hazreti Ebu Bekra Sadika da ja mogu dati sve šta god imam u svojoj imovini, ali kako god mogu dati sve što imam trenutno u svome novčaniku i molim Allaha da mi podari kao vjeru koju je Hazreti Ebu Bekr Sidik imao. On dalje govori također što drugi razlog jeste ja kako sam počeo da udjeljujem na Allahovom putu, moja vjera se povećala. Jednostavno osjećam neku promjenu u sebi. I Halifatul Mesih kaže ovo razmišljanje je jednostavno ni školovani
ljudi ovako ne razmišljaju. Još jedan incident iz Gine Konakry u Africi, kako Allah dželešanu poveća vjeru ljudi. Jedan čovjek, Al Hasan, kaže da je on kaže da je odvojio novac za Vakfe Džedid i taj dan je bio vrlo zauzet, zaboravio je da pošalje. Onda je pozvao svog vozača, rekao da uzme taj novac i da nosi u centar. I otišao je za svojim poslom. Nekoga je pozvao da uredi do njegovog ureda, su se zapalili, gorili su. Počeo je malo da paničari, ali onda sam sebe smirio i rekao kako da moj ured izgori, ja jednostavno udjeljujem na Allahovom putu, Allah će to kao zaštititi i sačuvati. On kaže, s oba dvije strane se nalaze ti drugi uredi koji su skoro totalno izgorili. U njegovom uredu se također nalazilo dosta novca od njihove kompanije, ali hvala dragom Allahu, to je sve bilo sačuvano. I on kaže, odmah mi je to u srce i razum ušlo da je to, Allah je sačuvao moj ured samo zato što dajem na Allahovom putu. I on kaže, naumpalo mi je objava koju je dobio obećani Mesija alejhi selam, da vatra je naša sluga i sluga naših sluga. I Halifatul Mesih kaže, mnogi govore da ovi ljudi nemaju znanja, a pogledajte kako ovaj čovjek i svi oni imaju znanje religijsko. U svakom slučaju uzvišeni Allah je jednog iskrenog slugu obećanog Mesije zaštitio i sačuvao imovinu. Emir Sahib iz Gembije piše da je mualim iz jednog džemata mu spomenuo da je Sambu Ba Sahib čuo Halifatul Mesihovu hudbu u vezi Vakfe Džedida. On je dao 500 dalasis za Vakfe Džedid. On kaže, uzvišeni Allah me je toliko blagoslovio da 2 puta više sam imao plodova od svog usjeva. I on kaže da je ove godine udvostručio također svoje davanje. I on jednostavno je, kako Allah mu povećava više ove plodove, on povećava svoj zekijat i udjeljivanje i kaže, i ovi ljudi u njegovom mjestu koji nisu Ahmedi muslimani, oni su kao rekli, ovo mora nešto da bude kroz Ahmedijat, da mu je tako dobri usjevi. Ovo nije primjer samo ljudi iz siromašnih zemalja. Misionar iz Njemačke kaže da su podsjetili ljude da daju više finansijski na Allahovom putu i rečeno im je da imaju mnoga obećanja koji jednostavno trebaju da se ispune. Supruga iz tog predsjednika tog džamata u Njemačkoj, ona je Njemica i ona je vrlo iskrena Ahmedi muslimanka. Kada je rečeno da trebaju da podignu što više davanja za Vakfe Džedid, da bi oni bili spomenuti isto u taj report izdvojenih džamata koji daju mnogo. Ova žena koja je nova Ahmedi dala je 19.000 eura. Nije ona nova Ahmedi u stvari, ona je podavno pridružila se Ahmedijatu, ali je dala 19.000. Ona je štedila ovo da bi kupila novo auto
ali kada je to čula, jednostavno je željela da njihov džemat bude spomenut od halife i također prvenstveno željela je da postigne Allahovo zadovoljstvo. Također iz Njemačke jedan student je obećao 500 eura da će platiti za vakfe džedid. Roditelji su ga pitali pa kako ćeš to da uradiš? On je rekao nekako ću da to uradim. Allah dželešanuhu mu je dao odgovor za ovo. Njegov fakultet je rekao oni su selektirali 40 studenata koji će dobivati neku kao stipendiju od univerziteta i tražili su njegova kao detalja za banku i poslali su mu 1000 eura. On kaže Allah dželešanu mi je dvostručio moj kao nijet koji sam rekao da ću dati. Iz Velike Britanije imamo primjer. Oni su bili malo iza onoga iznosa koji su obećali da će dati za vakfe džedid u tom lokalnom medžalisu. On kaže da je dobio neko pismo da treba da plati neki iznos. Također je tad dobio da treba i da za vakfe džedid. On kaže ja sam odlučio prvo da platim za vakfe džedid, a onda kaže sljedeći dan sam dobio opet pismo od istog tog odbora i rekli su da on ne duguje ništa za te usluge, već da oni njemu duguju. I kaže Allah dželešanu je dao 10 puta više nego što sam ja udjelio za vakfe džedid. Iz Indije imamo primjer kako Allah dželešanu odmah blagoslovi ljude. Kada se vakfe džedid godina završila, inspektor tamo za vakfe džedid je išao i pričao ljudima u vezi toga. Otišao je kod jednog čovjeka i govorio mu u vezi vakfe džedida. Ovaj čovjek je rekao imam 1500 rupija jer imam nešto da platim nekome, ali pošto si me posjetio da trebam platiti moj vakfe džedid, kao dvoumio se, nije znao šta da radi. Kako god rekao je, evo za vakfe džedid, on će kao platiti za vakfe džedid pa će nešto smisliti da plati toj drugoj osobi. Kaže sljedeći dan je otišao, on kaže sljedeći dan kad smo ga vidjeli, on je počeo da vadi dosta novca, rekao je ja sam samo platio taj vakfe džedid, sljedeći ili u isto vrijeme ljudi su počeli da mu donose novac, oni su kao njemu dugovali novac, ali nikako nije mogao da dobije to nazad. I tako Allah dželešanu mu je podario blagoslove da dobije nazad svoj novac. Jedna osoba je dala 1 milion rupija za čendu. Njegova supruga se prešla na Ahmedijat, bila je kršćanka prije, ona je vrlo iskrena muslimanka. Oba dvoje su musi, i muži i supruga. Džemat, inspektor kaže, otišao je u njihovu kuću i ta supruga je napisala $500,000 rupija ček za vakfe džedid. Inspektor kaže njen muž je već platio 1 milion rupija. Ona kaže koje god blagoslove mi dobivamo je blagoslovi čende i zato moje srce žudi za tim da daje na Allahovom putu. Naš biznis jednostavno je toliko jak zato što udjeljujemo na Allahovom putu.
Misionar iz Malija kaže da su imali program na radiju govoreći na temu financijskog udjeljivanja. Onda poslije toga su otišli u razne lokalne džemate. Novi Ahmedi je rekao kada je čuo da treba da se udjeljuje na Allahovom putu, on nije imao nimalo novca, ali je odlučio da bilo šta će da udjeli na Allahovom putu i kaže otišao sam u džunglu, nabrao kao tog drveća i onda je napravio kao ugalj od toga i kaže otišao je u selo i kada je delegacija džematska došla, on je 20 vreća znači uglja dao kao njegova udjela. I on je bio sretan da je na bilo koji način on nešto udjelio. Iz Poljske član piše da je misionar ih posjetio da trebaju da plaćaju za vakfe džedid. Taj dan je Dželsa Kadijan također bila i kaže ja sam slušao, želio je da sluša moj govor, ali njegov mobilni kao servis je morao je da uplati još da bi mogao da sluša halifin govor. I on kaže ja sam kupio produžio svoj servis i dao je nešto malo s te njihove valute za vakfe džedid. I to za sebe i za sina i njegovu suprugu dao je neki mali iznos. I odlučili su da neće ništa znači kupovati u nekoliko dana, ali da ispune bar nešto da daju za vakfe džedid. I također su molili se da su kao imali više da daju na Allahovom putu. On kaže ja sam se vraćao 28. decembra kući i neki kao prijatelj mi je rekao dugujem ti neki iznos, ali kao zaboravio sam da ti vratim. On kaže kad sam došao kući provjerio sam bankovni račun i kao našao je iznos 1000 i nešto ti zulutija njihovi i kaže ma ne znam ni s kog mjesta je to došlo, kao u fabrici u kojoj radim 3 godine nisu mi povećali kao platu, ali sad kao to sam dobio od njih i on vjeruje da je to radi njegovog udjeljivanja. On kaže kao 1300 je dobio i onda sam kao dao još 300 za čendu. Onda on kaže još jedan blagoslov, inače na poslu mog sina kao dobivaju povišicu ili u oktobru ili novembru, moj sin je to već dobio u oktobru, ali kaže 31. decembra on je dobio još jednu povišicu na svom poslu. On kaže da je ovo vrlo povećalo njihovu vjeru, svi ovi blagoslovi koje mi je Allah podario. U Šianga u Tanzaniji gdje ima mnogo novih Ahmedi muslimana, misionar piše osoba koja se zove Ramazan, on je prihvatio džemat prošle godine i on je dao neku obećanje za tahrike džedid i vakfe džedid, ali do kraja godine on je udvostručio to obećanje, također je dao dio svoje zemlje za džemat i ovo je kao bilo veliko ljudi u njegovom selu su se kao čudili koliko on udjeljuje. Neki su se kao i smijavali kao ovaj će da da svo svoje
bogatstvo radi svoje vjere. On kaže da objasnio je misionaru da kako se pridružio džematu jednostavno je shvatio šta je zaista blagoslov financijskog žrtvovanja i koliko Allah njega uznapredovao. On kaže šta god ljudi govorili, ali on je u toku godine mogao da bio u stanju da priušti i da kupi dosta placova i također je napravio još 2 kuće i sve ovo zato što daje neko financijsko žrtvovanje i mali dio zemlje džamatu. U Sierra Leoneu incident ili događaj kako nam pokazuje kako novi Ahmedi jednostavno su toliko uznapredovali u svojoj vjeri. Džibrail, misionar, piše Novi Ahmedi je dobio informacije u vezi vakfe džedida. Jedna žena koja je slijepa došla je sa nekim djetetom i rekla ja nisam dala nikakvo obećanje, ali želim da dam 2000 lijona za vakfe džedid. Misionar je upitao zašto se ti kao mučila, ja bi došao i da si me informisala, ja bi došao kod vas. Poslušajte šta je ova takozvana neuka žena odgovorila. Ona je rekla ja sam prvo došla i dajem vrlo malu kao donaciju. Kao kako da te pozovem da dođeš radi toliko malog iznosa u moju kuću. A također sam željela da dobijem totalni blagoslov i zbog toga sam ja sama donijela. In San Pedro regiona u Ivory Coastu misionar piše Koli Bali Sahib džamatlija pitao me je u toku Ramazana u vezi vakfe džedida i rekao da li osoba u toku Ramazana treba da poveća svoje kao nivo davanja. On kaže ja sam mu rekao da poslanik sallallahu alejhi ve sellem i također obećani Mesija su davali više u toku Ramazana i također sam mu objasnio u vezi tahrike džedida i vakfe džedida i kako to se troše ti fondovi. I rekao sam mu da nije ovo farz da se daje za tahrike džedid, vakfe džedid, ali da su u njima leže veliki blagoslovi. Iako je on već dao 20.000 svaki mjesec, on je rekao da će također 30.000 davati svaki mjesec za vakfe džedid i tahrike džedid. I rekao je da će do kraja godine povećati za vakfe džedid. I on kaže, hvala Allahu, od Ramazana svaki na početku mjeseca on prvo ispuni svoje obećanje. I ja sam spominjao sam kako Allah dželešanuhu pomaže u širenju islama i hvala dragom Allahu 187 džamija je od prošle godine napravljeno, a 105 još džamija koje se trenutno započete i prave, i to u Africi. Slično, 144 misionarske kuće su uspostavljene pretežno u Africi. 45 se još pravi misionarskih kuća. Osim ovoga, gdje ne možemo odmah da pravimo misionarske kuće ili džamije, misionari onda rentaju ili iznajmljuju svoje mjesta i 731 misionarska kuća znači se iznajmljuje u Africi.
gdje još 632 misionarske kuće se iznajmljuju u azijskim zemljama. Također želim da spomenem da većina prikupljenih sredstava u Vakfe Džedidu se troši u afričkim zemljama. Izgraditi džamije nije lahak posao jer imamo opozicije svugdje od protivnika. Kako god džemat radi sve ove poslove samo radi Allah Đalešanuhu i njegovog zadovoljstva. Allah Đalešanuhu je obećao uspjeh ove zajednice i zbog toga Allah nastavlja da daje svoje blagoslove i svoju pomoć ovoj zajednici. Događaj u Kongo Kinshasi, misionar piše da prije 2 godine džemat se uspostavio u tom regionu i tu se džamija pravi. Sunni muslimani su jednostavno pokušali sve da zaustave tu izgradnju džamije, žaleći se vladi zbog nas. Onda kada ovo nije uspjelo, počeli su da prijete smrću. U svakom slučaju nisu bili uspješni. Džamija se nastavila. Ovaj koji se vodi poslove u vezi izgradnje te džamije kaže jedan dan jedan kršćanski profesor sa univerziteta došao je i pomagao je u radu i izgradnji te džamije. On je znači radio fizički posao kao dovlačio je pijesak na vagonima i tako. S jedne strane oponenti, znači opozicija se radi spletke i pokušava da zaustavi ovo, s druge strane Allah Đalešanuhu šalje ljude od kojih se znači ne bi ni nadali da pomažu u izgradnji džamije. U Kamerunu prije 2 godine u jednom regionu džemat je započet i tu su htjeli da izgrađuju džamiju, bilo je početo, ali onda je odjedanput dobijeno pismo da se to zaustavi. Tu je pretežno su muslimani naseljeni i kada su istraživali zbog čega je to, našli su razlog da su muslimani s tog mjesta rekli da je ovo teroristička organizacija i da oni nemaju ništa s islamom i da treba to da se zaustavi. Onda i ovo se koristi u mnogim muslimanskim zemljama i njihovi učenjaci ili ovi predstavnici idu i govore ovakvu propagandu. U svakom slučaju Halifatul Mesih kaže oni su meni pisali u vezi ovoga i također molili su se i naravno stvar otišli su kod političara. On kaže da ih je administracija tih njihovih politička pozvala. Tu su bili razni predstavnici. Kao glavni imam te zajednice i onda su počeli da čitaju report. I počeli su da čitaju taj report i rekli su iako smo zaustavili izgradnju vaše džamije, mi smo uradili istragu u vezi vas u cijelom Kamerunu i report je došao da je ovo internacionalni džemat koji je u preko 200 zemalja i da ste ovdje preko 15 godina u Kamerunu i da ste napravili džamiju u raznim mjestima. Onda je naveo humanitarne svrhe koje Ahmedi rade kao vodu, izgradnja tih bunara za vodu. Onda je rekao Ahmedi se brinu za siročad, za studente, njihovo školovanje. Ahmedi govori uvijek protiv terorističkih organizacija. Džemat uvijek govori u vezi
mira, njihov džihad je džihad olovke, ili ne njihov kao oni propagiraju džihad ovog vremena je džihad olovke. Onda je rekao na njihovim skupovima dolaze veliki znači predstavnici, političari, kraljevi i rekao je ne postoji razlog da ih zaustavimo da izgrađuju džamiju i onda kaže kad je on završio taj report, svi ti muslimani ili muslimanski vođe koji su bili prisutni ustali su i rekli su oni kao nisu muslimani i kao pošto oni nisu bili savjetovani u vezi njegovog reporta oni ne prihvataju. Ovaj administrator je bio vrlo povrijeđen njihovim komentarima i rekao ja znam kako da radim svoj posao i vi možete da napustite ovaj skup. Oni su se ušutili, a džamat je dobio dozvolu da napravi džamiju. I znači pozitivni radovi džamata daju tako na način kad mi radimo na Allahovom putu, kad mi udjeljujemo na Allahovom putu, Allah pošalje pomoć. I Allah sklanja sve prepreke koje opozicija stavlja. U Gani oni su dobili preko 60 novih Ahmedi u nekom regionu Gane. U tom selu ta džamija je bila napravljena od blata. I onda ti drugi muslimani u tom selu su napravili jednu veliku prelijepu džamiju do te naše džamije i tako su pokušali da ove nove Ahmedi muslimane prevedu u svoju džamiju. Neki koji nisu imali jaku vjeru, ovi novi muslimani su otišli u njihovu džamiju i onda je džemat nekoliko vremena poslije napravio također veliku džamiju i sada ne samo da tu dolaze naši džematlije, dolaze i neahmedi. Naša džamija je puna ljudi, a njihova je prazna ili nekoliko ljudi dolazi tu. Dnevni časovi za religijski trening su u našoj džamiji i veliki progres se dešava. Postoji toliko ovih primjera koje Allah dželešanu blagoslovljava džemat. Allah je zaista taj koji ispunjava svoje obećanje. I on je ispunio obećanje koje je dao obećanom Mesiji alejhi salamu. I Allah će to da nastavi da nas blagoslovljava. Allah nam daje priliku da trošimo na njegovom putu i da postanemo primaoci njegovog blagoslova. Da uzvišeni Allah nam podari uvijek da mi dobivamo njegove blagoslove. Kao što je tradicija toga, ja ću da predstavim report u vezi Vakfe Džedida i sada nova godina Vakfe Džedida počinje. Report za prošlu godinu je sljedeći. Hvala Allahu, 64. godina Vakfe Džedida se je završila, 65. kreće. Allah nas je blagoslovio da prikupimo znači preko 11 miliona funti. 2000 je povećato od prošle godine. Ovo je veliki blagoslov prema stanju u kojem se svijet sad nalazi. Velika Britanija je na prvom mjestu, zatim Njemačka, Kanada, Amerika, Indija, Australija, Indonezija, zemlja sa Bliskog istoka, Gana i Belgija. Zato što je valuta u Pakistanu opala, zbog toga su oni nisu na velikom mjestu, ali oni zaista daju velike iznose. Hvala Allahu, Velika Britanija je povećala u iznosu, ima sad veliki kao razlika između Njemačke i Velike Britanije.
A što se tiče prema onom pojedinačnom iznosu, Amerika je prva, Švedska i onda Velika Britanija. U Africi Gana, onda Mauritius, Burkina Faso, Nigerija, Sierra Leone, Gambija, Uganda, Benin je 10. Hvala Allahu. Totalni broj je 1.444.000. Prvi 10 džemata iz Velike Britanije su Islamabad, Farnham, Munster Park, Chin South, Aldershot, Birmingham South, Gillingham, Guildford i Hull. 5 regiona, Beitul Fatuh prvi, Islamabad drugi, Fazal Džamija, Beitul Ihsan Midlands. 10 u Daftar Atfal su Islamabad, Farnham, Roehampton, Guildford, Hull, Mitcham Park, Beitul Fatuh, Woodsall, Birmingham West. Onda 5 Hamburg, Frankfurt, Groß-Gerau, Wiesbaden, Bitzenbach. 10 Rudemark, Rudgal, Neuss, Rudensheim, Mahdiabad, Friedberg, Hanal, Florsheim, Frexental i Nida. Dalje lista u Kanadi Vaughan je prvi, Peace Village, Calgary, Brenton West. 10 u Kanadi prvi, Hadike Ahmed prvi, Milton West, Bradford, Durham, Milton East, Regina, Ottawa West, Winnipeg, Hamilton, Aberford. Onda sljedeća lista džemata u Kanadi Vaughan, Peace Village, Calgary, Toronto West, Brenton West. Onda 5 Daftar Atfal su Hadika Ahmed, Bradford, Durham, London, Milton West. Onda u Americi Maryland, Los Angeles, Detroit, Silicon Valley, Boston, Austin, Phoenix, Syracuse, Las Vegas i Fitchburg. 10 u Daftar Atfal su Maryland, Seattle, Austin, Silicon Valley, Phoenix, Fitchburg, Las Vegas, Zion. Što se tiče u Pakistanu su Lahore, Rabwa i Karachi, Islamabad je prvi, Faisalabad, Gujarat, Multan, Umarkot, Mirpur Khas. Što se tiče 10 glavni Islamabad City, Clifton, Karachi, Lahore, Iqbal, Karachi, Azizabad, Karachi, Lahore. 3 velika džemata za Daftar Atfal, Lahore, Karachi i Rabwa. Onda je Halifatullah Mesih naveo te distrikte u Pakistanu. Da također naveo oni koji su najveći progres džamati u Pakistanu. U Indiji 10 prvi Kerala, Jammu Kashmir, Tamil Nadu, Telangana, Karnataka, Orissa, Punjab, West Bengal, Delhi, Maharashtra. 10 koji su Hyderabad je prvi, Kadian, Kerala, Coimbatore, Kolkata, Calicut, Rashinagar, Malapalayam. Iz Australije
Prvi 10 Melbourne, Long Warrant, Castleham Master Park, Adelaide South, Melbourne, Perth, Penrith, Adelaide West, Logan East. Halifatul Mesih onda naveo i druge kategorije iz Australije kao otfal, prikupljanje. Halifatul Mesih je rekao da uzvišeni Allah blagoslovi sve one njihovo znači bogatstvo i potomstvo koji su učestvovali. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.